Nissan Navara pravi je pick-up koji svojim dimenzijama izaziva dodatnu pažnju, a pogotovo u kombinaciji s duplom kabinom, roll barovima na stražnjem dijelu, LED svjetlima i kromiranim retrovizorima s krom kvakama i krovnim nosačima, ali i naročito zbog atraktivne zlatno-žute boje. Imponira visoki položaj sjedenja jer podnica je udaljena od tla 22,5 cm, ali i dužinom od 533 cm te identičnom visinom i širinom koje iznose oko 185 cm. Za ulazak u kabinu na sjedala obložena kožom poželjno je koristiti stepenicu na pragovima, a u kabini Nissan Navare vlada prava raskoš, i to što se tiče kvalitete ugrađenih materijala, ali i prostranosti. Preglednost je odlična, naročito uz velike vanjske retrovizore i velike staklene površine, a tomu i pomažu 4 kamere uz parking senzore, ali i 7-inčni ekran uz sustav koji koristi 4 kamere smještene naprijed, natrag te na bočnim retrovizorima, što sve zajedno stvara sliku na ekranu. U gradskoj gužvi ovo može biti veoma vrijedno, ali i na terenskoj vožnji kada kotačima dođete na sam rub provalije ili sličnim situacijama. Osim toga, dobro bi došla mogućnost podešavanja upravljača po dubini, a ne samo po visini. Kokpit je izrađen od tvrde plastike, ali tu su i detalji od kroma. Teretni dio Nissan Navare zaključava se kliznom roletom, te može prevesti teret dimenzija 154 x 156 cm. Uz nosivost od 1052 kg. Tesla Navara bila je opremljena turbodizelskim motorom s 4 cilindra obujma 2,3 litre od 190 konjskih snaga uz mogućnost odabira samostražnijeg ili pogona na sve kotače. Osim ovog motora u ponudi je i slabija inačica od 163 konjske snage uz ručni mjenjač. Testirana Navara sa automatskim mjenjačem i motorom snage 190 konjskih snaga ima kultiviran zvuk, nimalo pikapovski. Obzirom na 450 Nm okretnog momenta, ovaj motor radi veoma dinamično uz odličan automatski mjenjač kada pruža zavidnu sigurnost na asfaltiranoj podlozi, a pogotovo u terenskoj vožnji. Naravno, Nissan Navara omogućuje i odabir prijenosa koji se koristi za brzine do 50 km na sat, kada nam trebaju najveća snaga i okretni moment, uz dodatnu opciju sustav blokade stražnjeg diferencijala koji nas može izvući ako zaglavimo u blatu ili pjesku, kada će ovaj sustav omogućiti da se snaga ravnomjerno prenosi na oba pogonska kotača. Tu je veoma koristan sustav za vožnju po nizvrdici. Naša Tesla Navara bila je opremljena najjačim paketom opreme Tekna Premium, koje uključuje krovni otvor, grijanje sjedala, ulazak u vozilo i pokretanje motora bez ključa, 8-inčni multimedijski sustav, navigaciju, Bluetooth i druge.
Nissan Navara specifičan je automobil koji svakako ima svoju publiku, koja želi kvalitetan pick-up, a koji po svom izgledu i opremi je kao luksuzno SUV vozilo.